Spremite se, spremite i na Manjaču krenite na Svesrpski sabor u petak 20. i subotu 21. jula. Već smo navikli da gdje nastupaju braća Lekići nastaje pozitivni haos. Zato u petak 20. i subotu 21. jula na Manjači u šatoru kafe bara Papilon vi jednostavno morate biti i dobro se zabaviti uz braću Lekiće, Maricu i Božanu. Iz ponude izdvajamo širok asortiman pića, tu su i naše atraktivne djevojke. Ne propustite priliku ovu, budite u Kafe Bar Papilon šatoru, braća Lekić, Marica i Božana. Svesrpski sabor na Manjači, petak 20. subota 21. jul, vidimo se, baš Papilon.